Zastupnica u državnom parlamentu Dušanka Majkić izazvala je oštre reakcije svojim izjavama, čiji je krajnji cilj bio pokušaj izjednačavanja generala Atifa Dudakovića i Ratka Mladića. Majkićeva je utvrdila da je general Dudaković nedavno uspio da uđe u ratni arhiv Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine, što je nazvala neviđenim skandalom. Uporedila je to sa zabranom pristupa arhivi haškog optuženika generala Mladića. Ispostavilo se da su izjave zastupnice SNSD-a tendenciozne, a ustoji netačne. Na udaru zastupnice Saveza nezavisnih socijaldemokrata našao se general Atif Dudaković, koji je, kako je ustvrdila, imao pristup ratnoj arhivi Ministarstva odbrane Bosne i Hercegovine. Dudaković je bez problema ušetao i pregledao dokumente, ali to je recimo zabranjeno odbrani generala Vojske Republike Srpske Ratka Mladića. Nažalost, ovo nije prvi put da se u javnosti plasiraju netačne i zlonamjerne informacije u kojim gospođa Majkić prednjači, pri čemu se daju neistinite, neargumentovane izjave koristeći iste u političke i politikanske svrhe. Ministarstvo odbrane provjerilo je internom istragom navode i ustvrdilo da je penzionisani general Atif Dudaković boravio u arhivskom depou u Velešićima 29. augusta 2013. ali da nije koristio arhivsku građu, pa tako nije moglo ni biti zloupotrebe dokumenata ili kontra obavještajne štete. Istina je da se general Dudaković obratio Ministarstvu odbrane sa zahtjevom da mu se odobri pristup arhivi koju bi koristio u svrhu pisanja knjige. No takav zahtjev ministarstvo je odbilo s obzirom da ne postoje zakonom propisani uslovi za korištenje dokumentacije iz perioda 1992-1995. Na kraju želim istaći da sve izneseno u pojedinim medijima u vezi penzionisanog generala Atifa Dudakovića nema osnova da bude tendenciozno dovedeno u isti kontekst sa optuženim generalom Vojske Republike Srpske Ratkom Mladićem, protiv koga se trenutno vodi proces u Međunarodnom sudu u Hagu. Upravo je to bila namjera političko-obavještajne spletkaroške Dušanke Majkić, izjednačiti branioce Bosne i Hercegovine sa agresorima na zemlju. U najmanju ruku je skandalozno upoređivati generala Atifa Dudakovića i generala Ratka Mladića. General Atif Dudaković je branio Bosnu i Hercegovinu, dok je general Ratko Mladić, haški osuđenik, na svaki mogući način nastoji da uništi Bosnu i Hercegovinu. Atif Dudaković je slobodan čovjek protiv koga se vode isključivo medijske hajke, ali niti ima optužnice, niti ima tjeralice, niti bilo što, tako da smatram još jedan put da su ovo podmetanja isključivo u predizborne svrhe Dušanke Majkić i njenog SNSD-a. Jerlagić dodaje da je general Dudaković slobodan čovjek i zaslužan za stvaranje današnje Bosne i Hercegovine, za razliku od Mladića koji će do kraja života ostati iza rešetaka, jer je rušio i palio BiH i ubijao njene građane. Nikada general Dudaković i general Mladić neće biti isti, ni pravno, niti moralno, a Dušanka Majkić tu nikada i ništa neće promijeniti, ma koliko se trudila.